Odbornik u Skupštini grada Šapca, dr. Dejan Pavlović, pokrenuo je pre nekoliko meseci inicijativu za Šabac bez smoga, u okviru koje su zatražili da se proveri kvalitet vazduha u našem gradu. Komentarišući rezultate koje je grad dobio od nezavisne institucije koja je vršila monitoring, Pavlović je istakao da je ovo prva pobjeda ove inicijative, jer su konačno pokazali da su bili u pravu prethodnih meseci, kada su utvrdili da je u našem gradu vazduh zagađen. Podaci koje smo dobili su dobijeni iz izveštaja koje je uradio Institut zaštite rada iz Novog Sada po narudžbini Gradske uprave grada Šapca. Izvršeno je 8 dana merenja tokom meseca oktobra i tu smo dobili potvrdu da praškaste materije, amonijak, benzopiren i još neke supstance su bile povećane tokom tih 8 dana. To je direktan dokaz da građani koji su u svojim plućima osjećali da nešto nije u redu su bili u pravu kada su to govorili i inicijativa za Šabac bez smoga je u tom smislu jasno i postavila svoje zahteve da se poboljša način merenja i da se ti podaci objavljuju u realnom vremenu. Prema podacima iz Ministarstva za zaštitu životne sredine, Zavod za javno zdravlje zabeležio je prekoračenja dozvoljenih vrednosti fluorovodonika u Šapcu 18., 20. i 21. novembra. Kada sada uporedim žalbe građana koje su bile tokom prošle sedmice, kada je došlo do još novih podataka, a to je iz Zavoda za javno zdravlje, koji je obavestio i Ministarstvo zaštite životne sredine i lokalnu inspekciju i samu fabriku mineralnih đubriva, da je tokom 18. 20. 21. novembra bilo povećana koncentracija fluorovodonika na mernom mestu na vatrogasnom domu, tačno se poklapa sa žalbama građana koje su bile učestalije tih dana da osjećaju disene tegobe. Znači, to su dva izveštaja koje pokazuju da su sumnje i naša strahovanja bili opravdani. Iz kompanije Elixir Zorka mineralna đubriva saopštili su da su odmah izvršili proveru i intervenciju na postrojenju i da je prilagođen plan proizvodnje, što je rezultiralo smanjenjem vrednosti pomenutih materija narednih dana. Također planiraju ugradnju dodatnog demistera sa ciljem da se parametri emisije dodatno smanje ispod propisanih graničnih vrednosti. Elixir Zorka u saopštenju dodaje da podržava izradu akcionog plana za unapređenje kvaliteta vazduha u Šapcu, koju je grad najavio, a u kojoj će, kako tvrde, i sami aktivno učestovati. Sada prestoji zapravo još dugotrajnija borba da se ispune i ostali zahtevi koje smo mi postavili, a to su da nadležno ministarstvo zaštite životne sredine i odgovarajuća inspekcija izvrše proveru svih industrijskih postrojenja u istočnoj industrijskoj zoni i utvrde da li oni imaju neke propuste u svojim proizvodnim procesima i da provere da li oni i dalje ispunjavaju uslove iz svih dozvola koje imaju. Na pitanje da li Šapčani treba da budu zabrinuti, dr. Pavlović rekao je da treba, jer je ovo svakako problem koji utiče na zdravlje, ali ističe da se nada da će grad i nadležna ministarstva učiniti sve kako bi se to promenilo.